U zgradi opštine Bogatić i ove godine organizovana je tradicionalna svečanost povodom dodele priznanja najuspešnijim učenicima i nastavnicima osnovnih škola i Mačvanske srednje škole. Iz opštinskog budžeta za preko 90 priznanja u vidu diploma, knjiga i novčanih nagrada izdvojeno je 515.000 dinara. U ime lokalne samouprave Bogatića vas sve pozdravljam. Dajem reč pomoćniku predsednika opštine, gospodinu Nikoli Martinovanu, iz njegove opštine. Dragi učenici, ponosni roditelji, poštovani profesori, cenjeni predstavnici medija, dame i gospodo. Dobrodošli na jedan izuzetno značajan događaj za sve nas. Lično sam privilegovan činjenicom da već nekoliko godina uzastopno imam priliku da se obratim na skupu gde pažnju posvećujem onima koji su svojim radom i ostvarenim rezultatima to i tekako zaslužili. U ovom trenutku moramo se osvrnuti na najplemenitiju misiju obrazovanja i vaspitanja, uvek vodeći se premisama. Znanje je blago koje svog vlasnika svugde prati. Obrazovanje je najmoćnije oružje koje možete upotrebiti da promenite svijet. Poznat je citat velikog Nelsona Mandele koji nam pokazuje da nikada nije previše znanja i da se njime mnogo stvari može postići. Dragi učenici i učenici, danas smo vas ukrcali jedan brod i otisnuli svijet odrasta. Na tom putu bit će oluja i bura, ali bit će mirnog i lijepog mora, a na vama je da istrajete. Sve što budete radili, radite iskreno iz srca, jer samo tako uspjeh je zagarantovan. Od danas uzimate kompase, mape života i život u svoje ruke. Nakon penjanja na veliko brdo, čovjek otkrije da ima još mnogo brda na koje se treba popeti. I zato hrabro i odlučno zakoračite na prvo sljedeće i tako redno. I ne zaboravite da znanjem, ambicijom, verom, dosljednošću i ljubavi možete dostići svaki cilj i ostvariti sve svoje snove. Ne zaboravite još na tom putu da je najvažnije da ostanete dobri ljudi. Naša opština je kroz svoje postojanje izradila mnoga značajna imena iz oblasti nauke, kulture, sporta i drugih delatnosti, a ubeđen sam da nove generacije mogu još više i još bolje. Kineska poslovica kaže: ko je dobar sin, dobar je i brat, dobar muž, dobar otac, dobar rođak, dobar prijatelj i dobar građanin. Čestitam ponosnim roditeljima ove divne djece koja su pravi primjer svega onoga što jedno društvo želi i čemu neprestano teži. Jer ste vi ipak nosioci najvećeg tereta u procesu kreiranja ličnosti ovih mladih ljudi. Činjenica je da to nije ni malo lak zadatak, ali kada vidite kakav potencijal posjeduju, sve poteškoće se zaboravljaju i svi problemi se ostavljaju sa strane. I sa osmehom na licu se budite i radujete svakom sljedećem danu. Učitelji i profesori su ti koji sebe koriste kao mostove, pozivajući svoje učenike da pređu preko njih. Zatim, pomažući im preći, radosno onemoće, hrabreći ih da sagrade takve mostove. Ako učitelj voli samo posao, on je dobar učitelj. Ako učitelj voli učenika kao otac ili majka, on je bolji od onog učitelja koji je pročitao sve knjige, ali ne voli ni svoj posao, ni đake. Ali kada učitelj sjedini ljubav prema poslu i prema učenicima, on je savršen učitelj. Poštovani učitelji, poštovani profesori, utkali ste deo sebe i svog bića u obrazovanje i vaspitanje ove nadarene dece. I zato ću iskoristiti ovaj svečani trenutak da vam se na tome najsrdačnije zahvalim. Draga deca, draga omladina, opština Bogatić će zajedno sa vama postati bogatija za veliki broj stručnjaka iz raznih oblasti. Želimo da to svoje znanje i budući rad primenite ovdje, u svom mjestu. Zato je potrebno neprestano težiti ka tome da se stvori adekvatan privredni ambijent, da se dovode nove kompanije, otvori nova radna mjesta u realnom sektoru i da se opština konstantno razvija, da te nove kompanije i firme budu izazov za sve vas, mlade ljude, da možete i lično, ali i profesionalno da se ostvarite u svom mjestu. Međutim, svjesni smo da u praksi to ide znatno sporije od tempa koji ste vi sami sebi zadali u ostvarivanju zacrtanih cilja. Ali također je neosporno da se Republika Srbija svakodnevno menja
modernizuje i hvata priključak za razvijenim društvima, a vi ćete zasigurno zauzeti mesto koje svojim kvalitetima zaslužuje. Podrška lokalne samouprave u skladu sa mogućnostima će se nastaviti. Mi ćemo kroz programe i nagrade studentima biti i dalje vaša podrška u obrazovanju i stručnom usavršavanju. Vi ste ponos pre svega svojih roditelja, potom profesora, a na posledku i opštine Bogatić i naše države Srbije. Svi cvetovi budućnosti su u semenu sadašnjosti, a vi ste perspektivna svjetla budućnost svih nas. Zato vam od srca čestitam na postignutim rezultatima i želim dobro zdravlje, puno uspeha u budućem školovanju i radu i nadam se da ćemo se ponovo vidjeti na dodeli nagrade za najbolje studente i najbolje stručnjake u različitim oblastima života. Živjeli! Nagrađuje najuspešnije učenike i njihove mentore sa knjigama, poklon čestitkama, novčanim i zahvalnicama, odnosno diplomama. Počet ćemo sa nosiocima diplome Vuk Karadžić. Osnovna škola Nikola Tesla Dublje, Lara Živanović. Anđelina Đurković. Teodora Đurković. Mihajlo Radić. Anđela Bošić. Osnovna škola Laza Lazarević Menje, Natalija Ilević. Aleksa Bojić. Luka Savić. Osnovna škola Cvetni vrtić Gluški, Anđel Mitrijević. Marta Isajlović. Osnovna škola Vuk Karadžić u Brdovinci, Jana Tatunjević. Danijela Šarčević. Luka Marković. Marko Čenković. Osnovna škola Janko Veselinović, Navara Marijana Marinković. Osnovna škola Mika Mitrović Bogatić, Teodora Lukić. Mačanska srednja škola Bogatić, Miroslav Stojanović.
Nikola Jurišić. Kristina Maksimović. Đaci generacije u ovoj školskoj godini po školama Nikola Tesla Dublje, Lara Čivanović. Osnovna škola Nikola Tesla Zarević, Lenje Natalije Ribelić. Osnovna škola Cetin Brkić u Ušci, Anja Dimitrijeva. Osnovna škola Jana Veselinović, Crna Bar, Marijana Marinković. Osnovna škola Mika Mitrović, Bogatić Teodora Lukić. Nimačanska srednja škola Miroslav Stojanović. Za osvojeno prvo mesto na Republičkom takmičenju znakovne kulture za dečju karikaturu Mali Pjer, učenica Lara Živanović iz osnovne škole Nikola Tesla. Stojana Mičić, profesor. Radovan.
Pavić, republičko takmičenje iz njihovih kultura za djecu koji su bili najmanje. Milica Ružić, republičko takmičenje iz tehnike i tehnologije. Marijana Marinković, republičko takmičenje iz podjetiće književnosti. Marijana Sačeka ima još jednu Marijana za biologiju, da pođe Mačanska srednja škola, republičko takmičenje zove se veterinarske medicine Aleksandar Knežević. Andrija Martinović, republičko takmičenje iz fizike. Anđela Jević, republička takmičenja iz Kraljeva. I Željana Voletić, republička takmičenja iz Kraljeva. Republička takmičenja učešće Menković, Ivana Dvojičić, Stanikovnu kulturu, Ana Pjeća. Vesna Babić, tehnika i tehnologija. Gordana Pajić, biologija. Milena Dumančić, srpski jezik i književnost. Danka Milićević, likovna kultura, mali pjesnik. Tatjana Lovaš, veterinarska medicina. Jelena Drmanović, fizika. Željko Maštrapović, poslovičarstvo. Ivan Đukić, kuvarstvo. I Vidojko Vukomanović, također kuvarstvo. Aleksandra Stanišić, srpski jezik i književnost. Okružno takmičenje osvojeno mesto učenici.
Osnovna škola Laza H. Lazarević, umanjenje Sofija Stanojčić. Mihajlo Anastasijević, treće mesto na opštini takmičenju. Đurđena Maletić, za osvajanje treće mesto na opštini takmičenju. Nina Petrušić za osvojeno drugo mesto na okružnom takmičenju Bijela Vlada. Bogdan Petrušić za osvojeno treće mesto na okružnom takmičenju Bijela Vlada. Veljko Bori za osvojeno treće mesto na okružnom takmičenju Bijela Vlada. Anna Jurišić za osvojeno treće mesto na okružnom takmičenju biologije. Mateja Šopčanin za osvojeno treće mesto na okružnom takmičenju biologije. Aleksandra Vesić za osvojeno prvo mesto na okružnom takmičenju za tenisa. Lana Mić za osvojeno treće mesto na okružnom takmičenju za tenisa. Nikola Duk za osvajanje prvo mesto na okružnom takmičenju iz matematike. Filip Uradulandžić za osvajanje drugo mesto na okružnom takmičenju iz matematike. Andrija Kovi za osvajanje treće mesto na okružnom takmičenju iz matematike. Đorđe Stevanović za osvajanje treće mesto na okružnom takmičenju iz matematike. Nina Prvić za osvojeno drugo mesto na okružnom takmičenju iz biologije. Za osvajanje treće mesto iz srpskog jezika Katarina Kulesić.
osvojeno treće mjesto iz biologije Gordana Pajić. Za osvojeno prvo mjesto iz matematike Jelena Jakšić. Sve.
dobro. Miroslav Kovačević, za ovaj izvan takvičan i sam nemađite. Marija Vasić, optužno takmičenje u Srpskoj akademiji književnosti. Dragana Micegovčević, za optužno takmičenje. Miljana Raj, za optužno takmičenje. Thank you.